Rumunski Kluž biće protivnik Jagodine u drugom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Odlučeno je žrebom u Nionu. Predstavnik jagodinskog superligaša u Švajcarskoj bio je sportski direktor kluba Životije Jeremić. Nije lak protivnik, to je rumunski tim koji je dobro kotiran u Rumuniji, ali mislim da, kao što sam ono rekao, treća sreća i mora to da bude. Prvu igramo u Rumuniji i nadam se dobrim povoljnim rezultatom. Mogli smo možda i bolje da prođemo, ali je i ovo korektno, bar je i blizu, nije kao što smo imali zadnje 2 godine, Kazahstan i Rusija, tako da nadam se povoljnim rezultatom. Kluž je svakako kvalitetan protivnik, ekipa koja je pre 2 sezone igrala u Ligi šampiona, ali sastav koji je u minulom šampionatu Rumunije zauzeo 6. mesto. Ishod žreba sa nestrpljenjem se čeka u prostorijama fudbalskog kluba Jagodina. Rukovodstvo, stručni štab i igrači su zadovoljniji nego prethodne 2 sezone. Kluž je inače svima koji prate fudbala poznat klub u evropskim okvirima, naravno njihovo igranje u Ligi šampiona dokazuje da je to jedan pravi veliki klub. Osim toga, klub sa velikom tradicijom koji je formiran 1907. godine, njegovi rezultati u poslednjih nekoliko godina su upravo oni koji nam obezbeđuju to da ćemo i ove godine u Jagodini imati prilike da gledamo jedan veliki tim i da ćemo imati prilike da gledamo jedan dobar fudbal. Nadam se da smo ovih prethodnih godina izvukli pouke u susretu sa kvalitetnim protivnicima, naročito posle ove prošle godine sa Rubinom, i mislim da ćemo ove godine to iskustvo koje smo stekli prošle godine igrajući sa jakim protivnikom ove godine pretvoriti u naš dobitak, i bez obzira što smo dobili teškog protivnika, odnosno što smo mogli dobiti mnogo lakše ove protivnike, mislim da su nam šanse ovog puta izjednačene i da Jagodina u odnosu na prošlu godinu je porasla, tako da otprilike smo po tom nekom kvalitetu blizu i mislim da ćemo sa našim iskustvom, kažem još jednom, koje smo već stekli prethodnih par godina, imati prilike da se radimo i da ovog puta prođemo u 3. krug kvalifikacija. Sigurno da uvek može i lakši protivnik da padne, mogu i teži, tako da to su stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Imamo to iskustvo prošlogodišnjeg takmičenja sa najjačim protivnikom u tom trenutku. Sigurno da svoj optimizam gradimo i na tom iskustvu i da Jagodina je sazrela kao klub i kao ekipa da najzad zabeležimo i pobedu u Evropi i da prođemo u sledeće kolo. Protivnika cenimo jer je protivnik iz jedne, ipak u posljednje vreme, jake lige iz Rumunije, gde je završio na 6. mestu i on ima odlično iskustvo iz igranja u Evropi, više nego mi, ali kažem, mi smo ovih posljednjih godina pokazali kontinuitet dobrih igara, dobrih rezultata. Sada je vreme da i u Evropi napravimo pomak i mislim da su šanse podjednake, ali da smo optimisti i verujemo da možemo do sledećeg kola, jer to je u stvari cilj bio i prošle godine, ali mislim da ovog puta su naše šanse veće. Ekipa koja nam je dobro poznata i koju smo sigurno najmanje očekivali, oni su u svom prvenstvu prvih 3-4 ekipe, već imaju veliko, ogromno iskustvo u Evropi, ali šta da radimo, nismo mogli da utičemo na to. Mi se spremamo maksimalno za taj dvomeč i daćemo 100% naših mogućnosti da pokušamo da ih savladamo i da se plasiramo u narednu rundu. Prva utakmica drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope između Kluža i Jagodine na programu je 17. jula u Rumuniji. Revanš je nedelju dana kasnije na gradskom stadionu u Jagodini.